Nalazimo se u Ruskom centru Sveti Aleksandar Nevski. Ispred nas nalazi se kamen sa Golgote koje je sveta porodica Romanovi otkupila i darivala ovom Ruskom centru Sveti Aleksandar Nevski u Jerusalimu. Pored kamena sa Golgote, levo, ovaj otvor u zidu, to su iglene uši. Pozvao bih se na evanđeljske reči kada jedan bogati mladić dolazi Gospodu Isusu Hristu i pita ga kako da zadobije carstvo nebesko. A Gospod mu odgovara da se odrekne svog bogatstva, da ga razdijeli siromasima i da pođe za njim. Mladić, pošto je bio veoma bogat, čuvši te reči Gospoda Isusa Hrista, okreće se i odlazi. A Gospod Isus Hristos odgovara: lakše je kamili kroz iglene uši proći, nego li bogatom u carstvo nebesko ući. Iglene uši su se u starom gradu Jerusalimu koristile kao prolaz kroz koji su prolazili stanovnici Jerusalima nakon zatvaranja jerusalimskih kapija.